أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Najveća zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salam i salava donosimo na njegovu miljenika, alejhi salama, na njegovu čestitu porodicu, uzorite ashabe, na sve muslimane, na šehide do sudnjega dana. Dragi, cijenjeni, poštovani vjernici u din islamu, na današnji dan, prije 1439 godina, druge godine po hidži, 16. Ramazana, u sred mjeseca posta, počela je priprema za prvu bitku muslimanske zajednice protiv mušičkih terorista. Muslimani su se počeli pripremati na Bedru, gdje će 17. Ramazana se odigrati bitka u kojoj će muslimani potpomognuti direktnom intervencijom Allaha Đelešanhu odnijeti svoju prvu pobjedu. Prvu pobjedu u povijesti islama. Ova bitka je bila nevjerovatna, ona je bila veličanstvena kao i njezin ishod. Ona je bila odlučujuća, ona je bila prekretnica za ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jer je ona značila ili potpuno gašenje islama, da su muslimani izgubili, islam ne bi postojao uopšte, ili da svjetlo islama potpuno zasjaji, što je fala Allahu i desilo se. Ovaj dan, ova bitka se naziva Jeumul Furkan, dan velike odluke, dan kada je istina se razlučila od neistine, dan kada je islam pobjedio kufr, kada je vjera pobjedila na vjerstvo. I uistinu, nakon ove bitke počinje da raste islamska zajednica, ummet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi znamo detalje ove bitke, naučeni smo, svake godine ponavljamo to. Znamo da je bilo muslimana 300, da su bili slabo opremljeni, da nisu uopšte bili prava vojska. S druge strane imamo 1000 mušrika, 1000 dobro opremljenih vojnika, 1000 vojnika sa potpunom vojnom opremom, 1000 vojnika sa, imali su svoju konjicu, imali su svoje deve i tako dalje. I znamo da su malobrojni muslimani nadjačali mnogobrojnu vojsku uz pomoć Allaha Đelešanhu i njegove vojske, njegovih meleka koji su se borili rame uz rame sa sahabima kako bi odnijeli prvu pobjedu muslimana. Znamo mnogobrojne poruke ovoj bitci. Znamo i prisjećamo se i ponavljamo iz godine u godinu one osnovne poruke. Mi ćemo danas izdvojiti nekoliko njih. Prva poruka ove bitke jeste da nije kvantitet uvijek presudan, već kvalitet u ljudima, kvalitet ljudi. Pazite, 300 nadjačalo 1000 ljudi. Na isti način, isto tako, ne smijemo se danas busati u prsa mnogobrojnošću muslimana. To nam ne znači ništa što danas imamo nekoliko milijardi muslimana u svijetu. To nam apsolutno ništa ne znači ako ne budemo imali kvalitetne ljude, ako ne budemo imali u ljudima svojstva kao što su imali svojstva ashaba, kao što su ashabi imali svojstva. Dakle, mi danas moramo, dragi vjernici, imati dobre naučnike, dobre znanstvenike, dobru ulemu, dobre predvodnike, dobru elitu, kako bi mogli stati na prvi front današnjeg bedra. Ne smijemo zaboraviti, dragi vjernici, da prije ove bitke postoji 15 godina, 15 godina islama, 15 godina muslimani, ti muslimani koji su stali na bedr, su učili od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da su bili na ispravnom putu, da su se odgajali uz najboljeg hodajućeg insana na planeti Zemlji. Ne smijemo to zaboraviti, ova bitka nije bila puka slučajnost, oni su se pripremali za nju, kako duhovno, tako mentalno, tako i fizički i taktički. Nemojmo zaboraviti jedan detalj, dragi vjernici, kada su došli muslimani na Bedr, znači uoči same bitke da se pripreme za tu bitku, došli su do bunara na Bedru. Kaže poslanik alejhi selam, ovdje ćemo ostaviti šatore, ovdje ćemo postaviti šatore, ovdje ćemo dočekati mušike, ovdje će biti komandni punkt. Kaže njemu ashab jedan, poslaniče, je li to došlo od gospodara ili su to vaše riječi? Kaže poslanik, ovo je moje, ovo ja kažem.
Kaže Ashab, subhanala, ja se ne slažem s time. Hajmo pomjeriti još našu vojsku, hajmo pomjeriti još naše ljude kod drugih bunara. Pa ćemo zauzeti nekoliko njih da imamo vodu, a ostale ćemo zatrpati zemljom. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da u pravu si, poslušat ćemo tebe. Prvo, ovo je veoma dobra taktička prednost. Imali su taktiku razrađenu u oči same bitke. Oslabili su na taj način neprijateljsku vojsku. S druge strane, poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazuje svoju ljudsku veličinu. On je nadređen tim ljudima, on je poslanik, on je Resulullah, ali opet kaže, subhanallah, poslušat ćemo tebe. Možemo li se mi danas zamisliti da je svome nadređenom, kojeg vidimo da očigledno griješi, da mi kažemo, izvini, ali ne ide to tako. Da li se možete zamisliti? A kamoli da to uradimo? Prva stvar, prva poruka jeste da kvantitet nije presudan. Druga poruka jeste da je potrebna temeljita priprema za svaki posao koji želimo učiniti. Da je bitno da uradimo sve što je u našoj moći i sve što je do nas. Treća poruka bitke na Bedru jeste da su ti ashabi, da je ta grupa muslimana imalo potpuno povjerenje u Allaha Đelešanu. Oni su vjerovali da će im Allah Đelešanu pomoći. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da je ova bitka presudna. On dovi u oči bitke čitavu noć Allahu Đelešanu, traži od njega da uradi Allah Đelešanu ono što je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kazao, da im pomogne, da pošalje svoju vojsku. I oni su vjerovali u to, imali su potpuno povjerenje, znali su da je s druge strane 1000 ljudi, znali su da je s druge strane veliko iskušenje, veliki problem da ih čeka, ali nisu pali u očaj jer su vjerovali u Allaha Đelešanu, jer su svoje srce vezali za Allaha Đelešanu. I zadnja poruka, ona najbitnija, jeste kad je bitka završena, kad su ashabi dobili bitku, kad je predvođeni poslanikom, kad su dobili tu bitku, kada su odnijeli tu pobjedu, poslanik alejhiselam kaže, izašli smo iz male bitke i sada idemo u veću bitku. Idemo u veliki džihad. Koji je to veliki džihad? Veliki džihad, dragi vjernici, jeste borba sa samim sobom. Borba sa svojim nefsom, borba sa svojim strastima, sa svojim egom, sa svojim ljudskim bićem. To je velika bitka. Dragi vjernici, mi kad učinimo neki posao, kada ostvarimo neki rezultat, mi mislimo da smo samo mi zaslužni za to, pa naš ego naraste, napuše se. Tad je bitno da stanemo na loptu, tad je bitno da svoj nefs, da svoj ego spustimo i da se zahvalimo Allahu Đelešanuhu na svakom uspjehu. Mjesec Ramazan je idealna prilika da se obračunamo sami sa sobom, da preispitamo sami sebe. Ostalo nam je još pola Ramazana. U ovih 15 dana posta, razmislimo o sebi, razmislimo o svojim djelima, o svojim dobrim djelima, o svojim grijesima, izvagajmo gdje smo, šta smo i potrudimo se da do kraja mjeseca Ramazana budemo bolji ljudi. Ja molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nam olakša post, molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da nam ukabuli naše ibadete, naše dove, molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da stojimo na prvom frontu današnjeg bedra. Amin, ja rabbel alemin.